Ministarka zdravlja u novoj crnogorskoj vladi Jelena Borovinić-Bojović danas je u dokumentu o novim merama protiv širenja koronavirusa Kosovo označila sa zvezdicom bez fusnote, što podgorički portal CDM smatra skandaloznim, jer je Crna Gora priznala Kosovo kao nezavisnu državu. Milovim poslušnicima ministarka naravno smeta, jer je već danas krenula u žestok obračun sa eventualnim proneverama u borbi protiv koronavirusa, tražeći kompletnu finansijsku dokumentaciju Ministarstva zdravlja za period od 30. augusta do danas. Portal piše da Crna Gora u zvaničnim dokumentima ne označava Kosovo zvezdicom, koja se tumače piše pod posebnim okolnostima, ukoliko Srbija insistira na tome prilikom zvaničnih sastanaka čelnika više zemalja na kojima učestvuje i predstavnik Kosova. Podsećaju da je Crna Gora priznala kosovsku nezavisnost 2008. kao i da su crnogorski zvaničnici boravili u poseti Kosovu i kako navode kosovski zvaničnici u Podgorici. Portal dodaje da je u zvaničnim dokumentima prethodne crnogorske vlade u skladu sa odlukom o priznanju Kosovo pisano bez zvezdice. Inače, zvezdica sa fusnotom se koristi kada taj natpis ne prejudicira status Kosova i u skladu je sa rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i mišljenjem Međunarodnog suda pravde u Hagu o kosovskoj deklaraciji o nezavisnosti, navodi portal.